Braćo i sestre, nemojmo zaboraviti da je donositi salavate na poslanika farz, fardi ajn. Shodno kuranskom ajetu, inna Allahe wa malaikatehu yusalluna ala nabi, ja ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Jedini ibadet u kojem gospodar svjetova očestvo i njegovi meleki, a i vjernici bi trebali jeste donošenje salavata na poslanika. Kad se kaže Muhammed sallallahu alayhi wa sallam, hoću od vas poluglasno da kažete Allahumma salli ala Muhammedin wa ala Muhammedin. Nemojte biti škrti. Poslanik prijeti da smo propali u jednom hadisu ako ne donesemo salavat na njega. Jer to poslanik radio iz sebičnih razloga. Ne, nego da nam se jača ljubav prema poslaniku. Farz je, brate i sestru, donijeti salavat. Prije bi naše, ja znam da i naše majke i nane to rade, kad bi nešto zagubili po kući, počeli bi donositi šta? Salavate, pa kad počeo lijep padat, pa kad bi počelo grmit, ljudi bi naši, jel tako, dobre bože, počeli izricati zikr, vola haula, vola kuvete i salavate donositi. Jer znaju, kada ti doneseš salavat jedan na poslanika, gospodar svjetova na tebe donese 10. Pa kada gospodar svjetova na tebe donosi salavat, on zna i za tvoju poziciju, za tvoju brigu, za tvoju tegobu. I on će ti to riješiti ako Boga. Jer ti voliš Muhammeda sallallahu alaihi sallam. Jer ti slijediš Muhammeda sallallahu alaihi sallam, a onda te i Allah dželešanuhu voli i slijedi. Evo argument. Kaže poslanik, uvjet svoje ljubavi prema meni i tebi stavlja ljubavnu i slijedjen prema Muhammedu sallallahu alaihi sallam. Pa kaže, kul in kuntum tuhibbun Allahe fattabi'uni yuhibbukum Allahu wa yaghfir lakum dhunubakum. Wallahu ghafurur rahim. Reci, ako Allaha volite, mene Muhammeda slijedite, pa će vas Allah zavoljeti. Hoćeš da te Allah voli, moraš slijediti Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Nema ni drugog načina. Nema drugog načina. Ako hoćemo da nas gospodar svjetova zavoli, moramo slijediti poslanika. Zato sam evo u ovoj knjizi koju ćete imati u svojim rukama napisao jedan podnaslov, bez slijeđenja Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem nema spasenja. Jer kršćani kažu, iznad crkve nema spasenja. A ja velim, bez slijeđenja Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem nema spasenja. Jer Muhammed sallallahu alejhi ve sellem nije donio nikakvu novu vjeru. Inna dina inda Allahi l-Islam. Jedina priznata prava vjera kod Allaha Islam, koji slijedio Isa alejhi ve sellem, sin Merjemin, i Musa alejhi ve sellem, i Harun, i Ibrahim, i svi Allahovi poslanici. Jedina u nizu od Adema do Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, koji Allah naziva Hatemul NBA, pečat poslanstva. I nema dalje, ni to objavno, ni poslanika. I nikad Muhammed a.s. nije tvrdio ja donosim novu vjeru. Ne, nego jednu te istu, samo savršenu konačnu formu. Za svako mjesto, i za ovo naše ovdje Mubarek mjesto, za svaku osobu, to je za nas, hvala Allahu, pa smo upućeni i za svako vrijeme. Ništa od poslanikovih poruka koje je izrekao prije 14 stoljeća nije izgubilo na vrijednosti. Ja sam tvoje ogledalo, ti si moje ogledalo. Ja ću biti vjernik tek kad budem želio tebi ono što želim sebi. Ja sam musliman tek kada vi budete mirni od moga jezika i mojih ruku. Jesam li ja takav? Upitnik za svakoga od nas. Jesam li ja takav? Da li s vama razgovaram o problemima ili iza leđa vaših ogovaram vas? Ili sam vam zavidan? Ili sam ljubomoran? Ili umanjujem ono što vi napravite, a sebe hoću zvisiti. Jesam li takav? Da se preispitam. Sve to pada pod ovu prvu odliku sure Teuba et Taibun. Oni koji se stalno vraćaju Allahu, koji se stalno preispituju, koji preispituju nijed. Šta hoću dunjaluk? Jel mislim da ću vječno živjeti? Nećeš, brate. Nego svaki dan reci, alhamdulillah me počastio novim danom, vidim da vidim šta mogu novo raditi. Šta mogu doprinijeti svojoj džami, svojoj zajednici, svojoj državi. Pa ako ništa možete doprinijeti svome srcu, svojoj duši, očisti je zikrom, 100 puta, estagfirullah, 100 salavata. Natjerajte se, prokliti šejtan će vas natjerati, pokušati da vi to zaboravite. A vi se ne dajte, a mi se ne dajmo. Abidun, oni koji su pobožni, oni koji su stalno Allahu, zikr čine, koji namaz obavljaju i čuvaju, iako će se kasnije spomenuti. Jer cijelokupan naš život jeste ibadet. Oni, kaže, koji su zahvalni,